11. samitu Afričke unije se kao gost obratio i srpski predsjednik Boris Tadić. On je od afričkih lidera zatražio da ne priznaju kosovsku nezavisnost i da podrže inicijativu Srbije da se Međunarodni sud pravde izjasni o pravnoj osnovanosti i proglašenja nezavisne države na Kosovu. Srbije Boris Tadić zatražio je danas podršku Afričke unije za rezoluciju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija kojom se od Međunarodnog suda pravde traži da se izjasni o zakonitosti proglašenja nezavisnosti Kosova. Biće veoma važno da tada, nakon zahtjeva Srbije za konsultativnim mišljenjem koje ćemo mi uputiti nekim državama, članica Saveta bezbednosti i Ujedinjenih nacija, kroz instituciju Ujedinjenih nacija i afričke države podrže jedan takav stav. Ubeđeni smo da je to jedan nezakonit akt, da je to jedan međunarodno pravni presedan koji krši i međunarodno pravo, još jednom kažem, ugrožava međunarodni mir i u tom smislu očekujemo povoljnu konsultativni stav Međunarodnog suda pravde. Imajući u vidu činjenicu da su samo tri afričke države do sada priznale kosovsku nezavisnost, predsjednik Srbije iskoristio priliku da u obraćanju samitu Afričke unije u Šarm el-Šejku zatraži od ostalih da to ne učine. Tadić je novinarima u Egiptu kazao da je liderima afričkih zemalja saopštio stav Beograda da jednostrano proglašena nezavisnost Kosova nije samo kršenje međunarodnog prava, već i presedan koji ugrožava bezbjednost i mir svuda u svijetu. Na afričkom kontinentu imamo mnogo takvih primjera, vrlo aktuelnih, skoro identičnih kao kosovski, i moja poruka je da afrički lideri uzmu u obzir jedan ovakav presedan kao opasnu političku činjenicu i da na sesiji Ujedinjenih nacija na Generalnoj skupštini u septembru mesecu zauzme jedan principijelan stav koji su uglavnom zauzimali i do sada. Uz predsjednika Srbije samitu u Šarm el-Šejku prisustvovao je i šef srpske diplomatije Vuk Jeremić.